Bošnjačka kulturna zajednica u saradnji sa islamskom zajednicom u Srbiji i ove godine će organizirati tradicionalnu komemorativnu akademiju Štrpci bez mezara. Kao što većina vaših gledalaca zna, prošlo je 22 godine od otmice 17 muslimana Bošnjaka i jednog Hrvata u železničkoj stanici Štrpci. I BKZ i Islamska zajednica tradicionalno organiziraju komemorativnu akademiju i literarni konkurs, nagrađeni za literarni konkurs Štrpci bez mezara u prostorijama Bošnjačke kulturne zajednice u četvrtak će dobiti nagrade, bit će proglašeni najbolja tri rada, kao i rad najmlađeg učesnika, a komemorativna akademija bit će održana u petak na godišnicu otmice u 14 časova u Velikoj sali Doma kulture u Prijepolju. Na akademiji će govoriti muftija Muamer Efendija Zukorlić, govorit će predsjednik Liberalno-demokratske partije gospodin Čedomir Jovanović, predstavnici Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, znači OEPS-a, gospodin Tomazo Diegoli iz kancelarije OEPS-a u Beogradu i gospodin Mario Barfus, koji je u OEPS-u zadužen za Sandžak. Također očekujemo da se neko u ime porodica obrati. Ja ću govoriti u ime organizatora. Posle komemorativne akademije uslijedit će mimohod šutnje ulicama Prijepolja do spomen kompleksa u Šarampolu, gdje će se proučiti Fatiha, položiti cvijeće ko polaže i tako dalje. Tu će se obratiti predstavnici opštine, tako da to je otprilike cjelokupan protokol manifestacije. Ono što je jako karakteristično za ovu godinu jeste da je u decembru 2014. godine uhapšeno 15 zločinaca koji su izvršili otmicu Štrpcima i to je jedan dobar signal kako tužilaštva za ratne zločine, tako i vlade Republike Srbije na čelu sa gospodinom Vučićem, da se konačno kreće u obračun. Ali ono na čemu mi insistiramo, što ćemo ponoviti ove godine, jeste otkrivanje svih inspiratora ovog zločina, kao i svih egzekutora i naravno puna ratna reparacija i status za porodice civilnih žrtava rata.